boravišta u naseljima Lupoglavi Mišići kod Žepča. Niko od vlasti nije izašao na teren, a problem su napravili neuređeni odvodni kanali. Ove nedaće koja nas je zadesila, koja nas boli, znači najviše nas boli činjenica da lokalna samouprava apsolutno ne vodi brigu o svojim građanima. Na području Srebrenice obilna kiša je izazvala poplave, a rijeka Križevica se izlila i ušla u kuće pojedinim naseljima. To je katastrofa. Meni je došlo sada da selim odavde. Nema volje ovdje više da živim. Niko ne vodi računa na nama. Plavljenja su prouzrokovala problem i sa snabdijevanjem strujom, pa su četiri sarajevske opštine danas bez struje. U Banovićima je voda odnijela čitav dalekovod. Stabilizacija situacije se zaista u ovom trenutku može teško predvidjeti. Kao što sam malo čas rekla, kvarovi se otklanjaju na jednoj lokaciji, ali se zato pojavljuju na drugoj. A kiša ne namjerava stati. 14. maj ostaće upamćen kao drugi dan po količini padavina otkad u Sarajevu postoji mjerenje. Isto se očekuje i narednih dana. Za dane vikenda i dalje očekujemo padavine, s tim da će biti znatno manjeg intenziteta, otprilike od nekih 5 do 10 litara. Sredinom naredne sedmice slijedi jedna stabilizacija, a porast temperature već ide od dane vikenda. U blagom porastu su vodostaj Vrbasa i Drine, Sava je u opadanju, dok Una i Sana zasad miruju. Vodostaj Bosne porastao je za više od metra i prijeti da se izlije na nekoliko lokacija između Zenice i Doboja, ali stanovništvo nije ugroženo. U Foči je stanovništvo upozoreno da postoji mogućnost poplava. Voda je ugrozila brojne putne komunikacije i mostove. U naredna 4 dana se očekuje znatan porast rijeka u Republici Srpskoj. Uprkos tome, voda za piće u svim mjestima nije zagađena i ispravna je za piće.